Odbojkaši Radničkog poraženi su u prvoj polufinalnoj utakmici play-offa Wiener Städtische Lige od Crvene zvezde sa maksimalnih 3:0. Belgradski tim je u potpunosti iskoristio prednost domaćeg terena i, bez obzira na solidan otpor kragujevačkog tima, po setovima slavio sa 25-18, 25-23 i 25-18. Prema očekivanju, kod crveno-belih najefikasniji je bio Petković sa 19, Stojilović je dodao 13, dok je na drugoj strani Ugljaš Ilić osvojio 11, a Blagojević poen manje. Novu utakmicu dva tima odigraće već u nedelju, ponovo u Beogradu, dok je prvi meč u hali Jezero na programu u petak 28. marta. U finale će ekipa koja prva ostvari 3 pobede, a startnu prednost u drugom polufinalnom susretu ostvarili su odbojkaši Partizan Vizure, koji su također na svom terenu savladali Vojvodinu sa 3:0. Na terenu u Petrovcu organizovane su selektivne utakmice na nivou Fudbalskog saveza grada Kragujevca za igrače rođene 2000. i godinu dana mlađe. Preko 60 mladih fudbalera pojavilo se na ovom skupu sa ciljem da ostave što bolji utisak i nametnu se za kasnije selekcije Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije, odnosno za odlazak na kampove u organizaciji Fudbalskog saveza Srbije. Prvi utisci su više nego povoljni, pažnju na sebe skrenulo je 10 igrača za koje se pretpostavlja da mogu da odgovore zadacima igranja u nacionalnim selekcijama. Sa nivoa grada Kragujevca je prisutno 60, tačan broj 62 dečaka iz svih klubova iz okruga grada Kragujevca, koje bi trebalo kroz ove utakmice i razne selektivne procese da dođu do onog najvišega, to je do zimske škole Fudbalskog saveza Srbije, koje se dva puta godišnje održavaju u Staroj Pazovi. U principu u ovom slučaju i u ovakvom procesu rada instruktorske službe smo upućeni u sva dešavanja u svim klubovima na svim regionima i dolazimo do onog krajnjeg cilja, to je da deca kroz razne selektivne utakmice i selektivne trenerske procese dolaze do onog najbitnijega, to je da stasavaju kroz jedan kvalitetan rad i dolaze do onog što svi težimo, da napreduju i da dolaze u neki proces pri reprezentaciji. U stvari to su neke škole fudbala. Sa ovakvim okupljanjima bit će nastavljeno i dalje. Već za 10 do 15 dana očekuju se selektivne utakmice i za igrače rođene 1999. odnosno 2002. godine. U meču četvrtfinala Kupa rukometašice Radničkog kao gošće odmerit će snage sa Železničarom u Inđiji. Uloga favorita pripada kragujevačkom timu koji je u prvenstvu Superlige Srbije ostvario 2 pobede i sve osim još jednog triumfa bilo bi veliko iznenađenje. Radnički će u predstojećem meču nastupiti u kompletnom sastavu i u slučaju pobede izborit će plasman na završni turnir 4 najbolje ekipe u kupu. Svetske vice šampionke vas pozivaju na rukometni spektakl. Kvalifikaciona utakmica za evropsko prvenstvo. Srbija, Švedska. Četvrtak, 27. mart od 20 časova u hali Jezero. Svim srcem za Srbiju. Pred fudbalerima Radničkog sutra je izuzetno značajna utakmica u kojoj će se na stadionu Čikadača sastati sa direktnim konkurentom u borbi za opstanak Beogradskim Radom. Kao što je poznato, na klupi kragujevačkog tima debitovaće Predrag Ristanović, koji je nedavno preuzeo ekipu sa kojom će pokušati da obezbedi opstanak. Kragujevčani u sutrašnjem meču neće moći da računaju na Pavlovića i Rosića, koji će izostati zbog žutih kartona, dok su zbog povreda neizvjesni nastupi Vidovića i Kovačevića. Rukometaši Radničkog u nedelju će gostovati u Kruševcu, gde će se u utakmici pretposlednje kola Superlige Srbije sastati sa Napretkom. Pobjeda je imperativ za oba tima, domaći se nalaze u borbi za očuvanje statusa, dok Kragujevčane samo nova 2 boda ostavljaju u trci za 4. mesto i plasman u play-off.
Radnički je u prošlom kolu prikazao odličnu igru, posle koje je na svom terenu ubedljivo savladao Crvenu zvezdu i upravo na tom izdanju gradi se optimizam i pred susret u Kruševcu, koji će se u nedelju održati sa početkom u 18 časova. 25. kolo ABA lige, Radnički Zadar, ponedeljak 24. mart, Hala Jezero od 18 časova, ulaz slobodan, jednim srcem za naš Radnički. Radnički navijamo, srcujemo. U prvoj ligi za odbojkašice na programu su utakmice 20. kola. Jedan od najzanimljivijih susreta je svakako duel gradskih rivala, Kraguja i Radničkog, koji će se sutra sa početkom u 20 časova održati u hali Gordana Goca Bogojević. Radnički je u prošlom kolu pobedom nad Imenjakom iz Beograda, uslovno rečeno, vratio gradskog rivala na čelnu poziciju, koju može da sačuva samo triumfom. U prvom delu sezone Radnički je ostvario maksimalnu pobedu nad Kragujem, rasterećeno će ući u sutrašnji susret, ali svakako sa željom da ostvari još jedan uspeh.